Polaganje prijemnog ispita prema rasporedu objavljenom na fakultetima Univerziteta u Kragujevcu biće organizovano 29. i 30. juna kao i 1. i 2. jula. Prema upisnom kalendaru, prvi upisni rok na fakultete Kragujevačkog univerziteta završava se 17. jula. Ove godine predviđeno je 3674 mesta ukupno, od kojih je 2403 predviđeno za finansiranje iz budžeta, a 1271 mesto je predviđeno kao samofinansirajuće. Za buduće brucoše fakulteta u sastavu Univerziteta u Kragujevcu mesta ima za 2403 budžetska studenta i 1271 koji će sami plaćati školovanje. Cene školarina u zavisnosti od fakulteta kreću se od 39.000 do 170.000 dinara za osnovne akademske studije. Studenti koji su zainteresovani za upis na nekom fakulteta Univerziteta u Kragujevcu ove godine za školarinu će izdvojiti prilično sličnu sumu kako je to bio slučaj i prethodnih godina. Dakle, za osnovne akademske studije studenti će izdvojiti od 39.000 do 170.000 dinara, za integrisane akademske studije od 81.000 do 150.000 dinara, a za strukovne studije će izdvojiti 80.000 dinara. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja je Univerzitetu u Kragujevcu za školsku 2020-2021. Godinu odobrilo 69 budžetskih mesta za upis studenata sa invaliditetom, pripadnika romske nacionalnosti i državljana Republike Srbije, koji su u prethodnoj školskoj godini srednju školu završili u inostranstvu.